Dobroveče, uvaženi gledoci. Večerašnji gost argumenata je potpredsjednik vlade za bezbjednost, unutrašnju politiku, evropske i vanjske poslove i predsjednik Demokratske Crne Gore Aleksa Bečić. Gospodine Bečiću, dobroveče i hvala što ste se odazvali pozivu. Dobroveče vama i uvaženim gledocima i hvala vam na pozivu. Da počnemo od onoga što je najaktuelnije, mada je mnogo tema trenutno aktuelno, a to je izbor 7. sudije Ustavnog suda. To se desilo juče na Cetinju, na sjednici Skupštine. Vi ste, naravno, pozdravili to imenovanje. Kazali ste da samo jake institucije znače jaka i stabilna država. Međutim, videli smo da dio opozicije nije podržao gospodina Resulbegovića za 7. sudiju Ustavnog suda. Čak iz Bošnjačke stranke mogle su se čuti i poruke da se njegovim imenovanjem krši Ustav. Kako vi to komentarišete? Pa ja nisam vidio da je bilo ko, čak i od onih koji nisu glasali za gospodina Resulbegovića, osporio gospodina Resulbegovića bilo u moralnom, bilo u profesionalnom smislu. Prosto rečeno, ovo je građanska država, mi se opredeljujemo u odnosu na kvalitet kandidata, vjerujte, nikada drugačije, niti lično, niti bilo koji iz političkog subjekta iz kog dolazim, ne postupa. Ako već gledamo strukturu rad statističke analize, i zarad statističke analize, u nekim ili prethodnim sazivima je bila drugačija. Čini mi se da je bilo u više prethodnih sastava Ustavnog suda, predstavnika, ako gledamo iz te prizme, ali ja uvijek volim da gledam iz ovog profesionalnog i moralnog ugla predstavnika bošnjačkog naroda. Možda čak mislim da je ovo prvi put, makar u novije vrijeme, ono vrijeme koje ja pamtim, da je predstavnik, da kažem, albanske nacionalne grupacije u Crnoj Gori sudije Ustavnog suda, tako da u tome ne vidim ništa sporno. Ja sam najavio, sjećate se, prije 20-ak dana, čini mi se 2-3 dana nakon izbora vlade, javno sam tada dao obećanje praktično da sam siguran da će se u novembru mjesecu izabrati 7. sudija Ustavnog suda. Drago mi je da je negdje obećano i ispunjeno i da smo nakon gotovo 3 godine nepotpune funkcionalnosti Ustavnog suda dobili najveću sudsku instancu koja može da radi i odlučuje u punom kapacitetu. Svakako vidite, u kratkom roku, svega 20-ak dana, iako smo negdje zatekli teško nasljeđe, više pitanja koja su izuzetno složena i koja nisu riješena u prethodnom periodu, evo svega u 20-ak dana rada nove vlade i nove vlasti, mnoga krupna i složena pitanja, a jedno od tih je i ovo pitanje, se rješavaju, što je, čini mi se, uvod i put ka i institucionalnoj stabilizaciji, ali i stabilizaciji društveno-političkih prilika, koja je svakako ključna i neophodna pretpostavka da bi sproveli mnoge reformske procese i da bi ubrzali naš evropski put. Tako da, u konačnom, još jednom čestitke, zadovoljstvo, a zašto neko ko ni u profesionalnom, ni u moralnom smislu nije osporio nekog kandidata, nije glasao, to je naravno pitanje za te političke strukture i subjekte. Naše je zadovoljstvo da smo dobili čak većinu, mnogo veću od potrebnih 49 poslanika, ako se ne varam, 56 poslanika, odnosno više od 2/3 poslanika, glasalo je za kolegu i gospodina Resulbegovića i poslalo jednu snažnu poruku, vjerujem pozitivnu poruku, koja je samo početak dobrih i optimističnih vijesti koje očekujemo u narednom periodu. Ranije je također najavljeno, odnosno od kada je formirana vlada, da će izbor 7. sudije Ustavnog suda biti dio paketa dogovora oko izbora u imenovanja u pravosuđu. Da li je nešto urađeno po tom pitanju? Znamo da je u prethodnom periodu bilo dosta kritika iz Evropske unije povodom toga. Da, apsolutno. Pored Ustavnog suda, koji je negdje 3 godine u nedovoljno funkcionalnom stanju, je tako da ga nazovem, jer je negdje različit broj sudija bio u različitim vremenskim razdobljima. Imamo činjenicu da, čini mi se, već skoro 5 godina je vrhovni državni tužilac od 2019. godine, ako se ne varam, u VD stanju, a da praktično negdje blizu deceniju se sudski savjet u jednom dijelu nalazi u VD stanju, u ovom dijelu kandidata koje negdje utvrđuje i bira Skupština Crne Gore iz elite reda uglednih pravnika. Tako da, kako sam negdje početkom novembra rekao da sam gotovo uvjeren da ćemo u novembru mjesecu dobiti 7. sudiju Ustavnog suda, tako vam sada mogu reći da sa značajnom i velikom dozom optimizma gledam u odnosu na rešavanje preostala dva pitanja, to je izbor vrhovnog državnog tužioca i
tri člana sudskog savjeta i nadam se, ponavljam sa velikom dozom optimizma, da to pitanje možemo uspješno finiširati nakon toliko godina u narednih mjesec, mjesec i po dva dana, da negdje se ni ja ne zakivam konkretnim datumima, jer postoje određene procedure, kao što znate, ako u prvom krugu se ne obezbijedi neophodnih 54 glasa, mora se čekati minimum 30 dana, saglasno našem ustavu, da dođe do drugog glasanja u kom je potrebno 49 glasova, ali eto, procedure suštinski ne mijenjaju ono što je moj optimizam. Da li će nešto biti za mjesec, mjesec i pol ili dva mjeseca dana, svakako jesam optimista da ćemo riješiti i ta dva preostala pitanja koja znače u potpunosti deblokadu našeg pravosudnog sistema, a to znači jednu snažnu infuziju i injekciju u pozitivnom smislu našim evropskim integracijama, jer uz ova druga otvorena pitanja koja je ova vlada, vidjeli ste i ova većina, u kratkom roku uspjela da riješi i koja je na putu da riješi, mislim da bi dali značajan zamah našim evropskim integracijama, da bi čak prije evropskih izbora, što je veoma bitno, jer mi smo vlada, obično svaka vlada ili neki organ na početku svog mandata krene postepeno da pojačava brzinu. Mi ne možemo da krenemo iz prve brzine, moramo odmah da radimo petom brzinom, jer evropski izbori dolaze negdje sa proljeća 2024. godine, a nama su potrebni ovi rezultati da bi prije evropskih izbora dobili taj snažan, pozitivan impuls i priznanje da smo uspjeli da deblokiramo negdje proces i napravimo pozitivan pomak u 23. i 24. da bi mi mogli tokom evropskih izbora i nakon evropskih izbora, dok se konstituiše negdje novi sastav Evropske komisije, da radimo ovaj tehnički dio posla, a onda da krenemo vrlo brzo i vrlo efikasno, jer mi u ovom trenutku imamo negdje, siguran sam, oko desetak spremnih poglavlja za zatvaranje, da odmah nakon negdje konstituisanja ove komisije brzo i promptno krenemo u zatvaranje velikog broja pregovaračkih poglavlja, tako da imamo plan, imamo viziju, imamo veliku podršku naših evropskih partnera i mislim zaista da dolaze dani stabilnosti i velikog optimizma za sve građane Crne Gore. Kažete da ste veliki optimista što se tiče ovih imenovanja u pravosuđu. Da li se vaš optimizam temelji na tome da je možda već pokrenut neki dijalog po tom pitanju? Pa naravno, dijalog postoji u kontinuitetu, dijalog teče, razgovori se obavljaju. Nisam ja slučajno i početkom novembra saopštio tada svoja očekivanja vezano za Ustavni sud. Trudimo se, zaista vidite, da na jedan veoma transparentan, inkluzivan način djelujemo u odnosu na svako goruće i teško pitanje koje smo naslijedili, a i te su neka stara po 3, 5, 10 godina, tako da svoj optimizam dijelom baziram i na razgovorima, naravno, koji se vode, ali potpuno ozbiljno, odgovorno i profesionalno i sa moje strane da kad nešto bude imalo do kraja svoje uspješno finale i svoj produkt u konačnom, to bude negdje i poznato crnogorskoj javnosti, ali definitivno na bazi svih konsultacija, razgovora koji se vode, vidim zaista spremnost, vidim odlučnost do ovog trenutka, ne vidim kod bilo koga, negdje od onih koji ključno treba da opredile da li ćemo doći do uspješnog finala, bilo kakvu sklonost ka obstrukcijama, već naprotiv, mislim da su svi svjesni važnosti trenutku u kojem se nalazimo. Ova šansa koja nam se ukazala, ovo je generacijska šansa, ovo je istorijska šansa. Ova šansa se, dijelom je ta šansa nastala zbog geopolitičkih dešavanja, posebno koja su produkovana agresijom Rusije na Ukrajinu, ali ova šansa se ukazuje jednom u nekoliko decenija. Da imate veliku spremnost od strane evropskih partnera, jer Crna Gora ima ubjedljivo najbolje pretpostavke, ubjedljivo je najnapredniji kandidat uz malo mudrosti, odgovornosti, unutrašnje kohezije, izdizanje iznad uskopartijskih interesa, da donesemo još par dobrih vijesti i učinimo par dobrih koraka i da samim tim damo šansu onima koji sada i suštinski zaista žele, a to su naši evropski partneri, da imaju mogućnost da i oni učine svoj dio posla i da se Crna Gora negdje zaista u pozitivnom smislu katapultira kao onome što jeste predvorje Evropske unije i uspješno negdje sprovođenje svih daljih faza do one konačne, a to je da budemo i dio Evropske porodice naroda. Da se vratimo ponovo na ova imenovanja. Demokrate, na čijem ste čelu, najavile su podršku Miloradu Markoviću za vrhovnog državnog tužioca. Da li je to dio dogovora ili je to samo za sad stav vaše partije?
Pa jedan od kolega iz poslaničkog kluba, ako se ne varam u televizijskoj emisiji na javnom servisu, je saopštio ono što je stav našeg poslaničkog kluba u odnosu na pomenutog kandidata, odnosno šta će naš klub učiniti prilikom glasanja kada to pitanje dođe na dnevni red. Ako se ne varam, i negdje podijelio sa građanima svoje lične impresije iz iskustva koje ima sa pomenutim kandidatom iz vremena akademske zajednice ili studentskih negdje dana u dijelu negdje profesionalizma i moralnosti koju nosi pomenuti kandidat. To je naravno stav našeg poslaničkog kluba. Ja ne bih govorio ime drugih, ne bih govorio nekim svemu onome što treba da bude proizvod zajedničkog rada i dijaloga. O svemu kada dođe vrijeme, vjerujem da će brzo negdje doći vrijeme, će se ubrzo stvoriti pretpostavke da ta pitanja, kao što sam rekao, uspješno riješimo, ali dozvolite da kao neko ko se nalazi na ovoj poziciji i uvažavajući sve što je zaista uloga i doprinos svih naših kolega, koji svi iskreno, siguran sam, teže rješenje ovih pitanja, dozvolimo da svako negdje saopšti svoje stavove i da sam dijalog u svom finalu izrodi sve ono što u nekom trenutku trebaju da bude dobre vijesti na bazi odluka koje bi donio crnogorski parlament. Rekli ste da ste optimista, dakle u narednih mjeseci po dva, pa neka bude i tri, bi trebalo da dođe do tih imenovanja u pravosuđu. Da li će ta imenovanja značiti i suštinske promjene ili će biti samo protokolarna? Imaćemo riješena, zatvorena ta pitanja, neće se više o njima diskutovati, ali će sve ostati isto. Ne, apsolutno. Mi ništa ne radimo ni u životu, ni u politici. Forme radi, već prakse radi, suštine radi i napretka radi. Naravno, ova pitanja su veoma složena. Da nisu složena, ne bi 9, 5 ili 3 godine čekali na deblokadu pravosuđa i razrešenje ovako značajnih pitanja. Ne bi to bio osnov za ubrzanje naših evropskih integracija, ali u našem slučaju ispunjenje i forme i onoga što je ustavna obaveza automatski i apsolutno znači i promišljanje o suštinskom napretku koji te promjene treba da donesu. Promjene su nam nužne, promjene su nam neophodne. Ako ne zbog čega drugog, evo, mi smo kao opozicioni političari tada mnogo toga govorili, najavljivali, tvrdili. Došlo je vrijeme da se u brojnim pravosudnim postupcima u saradnji sa Europolom, u podacima sa Sky aplikacija, drugim podacima i drugim postupcima i procesima potvrdi mnogo toga u što smo sumnjali još prije nekoliko negdje godina i vidjeli ste do čega je bilo dovedeno i ko se danas nalazi na optuženičkoj klupi, ako govorimo i o vrhu sudstva i o mnogim ljudima u tužilaštvu i policiji i drugim strukturama koji bi trebali da budu obrazac moralnog i profesionalnog postupanja i da čuvaju pravo i pravdu u jednoj zemlji. Tako da ja vjerujem da sve ove promjene koje će se desiti i negdje pozitivan impuls koji ćemo dati u reformama i vezano i za sudski savjet i za stabilizaciju onoga što je institucija vrhovnog državnog tužioca uz značajne rezultate koje postiže specijalno državno tužilaštvo i funkcionalnosti Ustavnog suda će zavisiti značiti suštinske i konkretne rezultate i prije svega jačanje institucija. Ja ne pričam vrlo često o tome da je negdje cilj ove vlade, cilj naše politike da dovedemo da Crna Gora bude zemlja jakih institucija u kojim će se rukovodioci, naravno što je prirodno, mijenjati i smjenjivati i ekonomski, socijalno, društveno, politički osnaženih građana. Jer ako vi imate ta dva negdje cilja ispunjena, a u ove tri godine se mnogo uradilo u tom pravcu, vi imate garant i jake, i stabilne, i vječne Crne Gore, o kojoj su mnogi često govorile. Nažalost, sada ih nalazimo u Sky aplikacijama, vidimo da su se samo pokrivali zastavama, krili za nekog lažnog patriotizma, a suštinski radili sve ono što je prava definicija izdaje jedne zemlje i podrivanja njenih institucija. O Sky aplikaciji ćemo posebno, samo da se vratimo na funkcionisanje pravosuđa. Mogle su se u prethodnom periodu čuti i ocjene da je potreban vetting, a drugi kažu da je potreban reizbor sudija i tužilaca. Kakvog ste vi stava? Znači, to su osjetljiva pitanja, treba im pristupati sa dužnom pažnjom. Po meni svaku reformu sprovoditi u skladu sa onim što su međunarodni standardi i u saradnji sa našim međunarodnim partnerima, jer postoje iskustva iz nekih nama bliskih zemalja, iz tih procesa, pa ta iskustva negdje mogu biti dragocjena. Znate kako?
Prvo, vetting negdje suštinski se dešava, kontinuiran je i može se negdje prepoznati kroz različite faze. Pa ja mislim da sutra, kada, ako u skladu sa najavama i nekim obećanjima koje smo dali, budemo mijenjali zakonska rješenja i negdje ustanovili, osnovali specijalni sud koji će se baviti krivičnim dijelima iz oblasti organizovanog kriminala, visoke korupcije, pranja novca i ratnih zločina, na neki način će se, evo, jednim tim projektom, uslovno rečeno projektom, sprovesti jedna vrsta vetinga. Jer da bi se osnovao taj sud, treba da se izmijene određeni ili zakon i zakon o sudovima i još jedan niz pozitivnih propisa i da se izaberu sudije koje će biti u tom sudu. Sigurno će sami kriterijumi koji će eventualno biti postavljeni za izbor značiti suštinski negdje jednu vrstu vetinga. Vi imate i činjenicu da ako Crna Gora, a vjerujem da ćemo i u tom dijelu imati reforme, Skupštinu Crne Gore čekaju i procesi koji se tiču deblokadi Agencije za sprečavanje korupcije, jer istekao je mandat prije nekoliko mjeseci savjetu i agencija u ovom trenutku nema, da kažem, taj krovni nadzorno-kontrolni mehanizam, da će Crna Gora zaista u jednom trenutku dobiti istinski, nezavisnu i profesionalnu agenciju. A ako agencija radi na profesionalan način i sprovodi zakon u odnosu na ono što imamo stanje u Crnoj Gori, sudstvo i tužilaštvu, siguran sam da će i to pomoći jednoj vrsti pročišćavanja i vetinga. Ako se sjetite da smo pričinili se neke godinu i pol dana, imali činjenicu da je penzionisan jedan broj ljudi iz ovih branša zbog potrebe poštovanja onoga što je Ustav, vjerovatno i to u jednom dijelu, ne kažem generalno, dovela onoga što neko može podvesti pod prizmu vetinga. Vi znate da mi u Crnoj Gori imamo ustavno ograničenje stalnosti sudske i tužilačke funkcije, ali ja jesam za ove različite modalitete, kombinaciju, jedan postepen pristup u saradnji i kooperaciji sa međunarodnim standardima i međunarodnim partnerima koji će upravo fokus staviti na individualnoj odgovornosti, na toj provjeri imovine, na provjeri kontakata, jer imamo mnogo toga što nas sa pravom zabrinjava, kako bi negdje na jedan odgovoran i ozbiljan način, ne ugrožavajući proces, ne ugrožavajući instituciju, ne ugrožavajući postupke, pročišćavali i ozdravili i taj dio našeg institucionalnog sistema koji je veoma bitan da bi ruka pravde, kako se često kolokvijalno kaže, došla od početka do samog kraja i do svog uspješnog finala. Pomenuli ste prije i Sky aplikaciju. Ima također i tu različitog mišljenja. Neki kažu da se ne bi trebalo koristiti kao dokazni materijal. Drugima jeste. To su podaci ko nam je dostavio Europol. Kako gledate na te prepiske, sigurno ste bili u prilici da čitate iz medija, kako je moguće da naše institucije nisu mogle da vide neke stvari koje su se, eto recimo, dešavale, odnosno što pokazuju te prepiske? Pa što se tiče Sky aplikacije i tih dokaza, vidim veliku uznemirenost. I, ja ne znam, dokaza iz Sky-a i podataka iz Sky-a i istine iz Sky-a se plaši samo neko ko je nešto učinio ili ko osjeća neku vrstu krivice. Ako je to istina, niko ne spori da je to istina. Niko ne spori da je neko to razmijenio, bilo u tekstualno, ne znam, audio ili video sadržaju. Hajde da pređemo i na teren prava. Koliko mene sjećanje služi i koliko ja imam informacija, mi već imamo i u, čini mi se, Austriji, i u Njemačkoj, i u Francuskoj, pravosnažne presude gdje je u tom postupku Sky negdje priznat i tretiran kao dokaz. Tako da neka pravosudni organi, naravno, rade ono što je njihov dio posla, ali ja ću sada iz političke vizure negdje učiniti komentar na vaše pitanje. Šta sve ono pokazuje? Pokazuje jedan slom institucija koji smo doživljavali u nekom prethodnom periodu. Nema veće izdaje i bruke za jednu državu od onoga što smo vidjeli u Sky-u i u drugim, naravno, dokazima i onoga što su nam priredili mnogi rukovodioci i dijelovi institucija sistema koji, kako sam rekao, su trebali da štite zakon, da štite Ustav, da štite pravo i da štite pravdu. Šta vi imate danas? Koga sve imate na optuženičkoj klupi? Predsjednicu Vrhovnog suda, dugogodišnju,
predsjednika Privrednog suda, dva direktora uprave policije, direktora AMB-a, veliki broj policijskih službenika i funkcionera. Šta je patriotizam? Je li patriotizam ovo što čitamo i što vidim u Skaju i mnogim pravosudnim postupcima koji se vode pred državnim organima Crne Gore? Sjećate se pomoćnika direktora uprave policije koji vjerojatno za sebe misli, mislim na gospodina Zorana Lazovića koji je bio pomoćnik direktora uprave policije, koji za sebe misli i tako se predstavljao godinama da je vrli patriota Crne Gore. Sjećate se kad nas je početkom 2021. godine na onoj konferenciji za štampu, kao i tada još uvijek pomoćnik direktora uprave policije za oblast organizovanog kriminala i korupcije, odnosno borbu protiv tih pošasti, ubjeđivao da Veljko Belivuk i Marko Miljković, poznati regionalni kasapini, nisu opasnost po Crnu Goru, da su oni prijatelji Crne Gore, a mi samo nekoliko, i da im je negdje opravdavana suštinski skidanje zabrane ulaska njima koje se desilo, čini mi se, 28. decembra 2020. godine, a par mjeseci nakon toga smo saznali da su ti ljudi sprovodili najmonstruoznije zločine nekoliko mjeseci prije ove preskonferencije tadašnjeg pomoćnika direktora uprave policije. Ili treba da krenemo na gospodu Petra Lazovića i Ljuba Milovića, visoko rangirane službenike koji su negdje po definiciji, po radnom zadatku, po povjerenju koji im je dao tadašnji sistem, trebali da štite nacionalnu bezbjednost. Ovaj drugi trebao da se bori protiv trgovine narkoticima na primorju. Ovaj da se bori u sektoru za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije. Šta vidimo po pravosudnim postupcima i po dokazima? Da su prvo špijali, odavali vođama narkokartela sve ono što su službene zabilješke i što su državni podaci, radili za njih, služili ponizno, i to vidite iz svega onoga njima, učestvovali po onome što kažu SDT, što kaže Europol, vidite, u pripremi mnogih likvidacija po Crnoj Gori, praćenjima, čak na onako jedan šovinistički monstruozan način slavili nečije ubistvo na Grahovu, ali gle čuda, nije ni to bilo dovoljno. Upravo taj Milović, ako se sjećate, i čini mi se Bugarin, koji je također u toj ekipi koju često procesuira specijalno državno tužilaštvo, su pratili tajno mene kao predsjednika tadašnjeg Skupštine Crne Gore, i to se saznalo zato što smo imali hrabru reakciju mog tadašnje obezbeđenja i šefa obezbeđenja koji su ih negdje detektovali i napravili službenu zabilješku bez obzira na to zašto su oni slovili u tom trenutku. Vidimo sada da su pokušavali da utiču i da kupuju određene presude u našem pravosudnom sistemu. Zamislite vi taj slom institucija, zamislite tu degradaciju sistema vrijednosti i šta je moja poruka crnogorskim građanima? Da nikada više imate sada ljude koji upravljaju procesima. Treba nam reformi, treba nam mnogo kvalitetnih, čistih i poštenih kadrova u raznim institucijama, u brojnim sferama. Ne može jedan čovjek sam da učini sve, ali možemo zajedno u jednom zaista homogenom i kompaktnom radu. Ali sigurni budite, nikada više mafija neće biti jača od države. Neće biti ni neriješenih ishoda, jer ne smije i ne može da ih bude u obračunu države i mafije. Mafiju ćemo pobijediti, nikada više tu vrstu izdaje nacionalnih interesa, naravno i bilo koju drugu, nećemo dozvoliti, ali ova izdaja je najnemoralniji oblik djelovanja koji je neko mogao da učini, a ti pojedinci i ti koji stoje iznad njih po dubini, po širini, po visini, u ovom obliku, u onom obliku, političkom obliku, su se nama i građanima Crne Gore godinama i decenijama ovdje uslovno rečeno prodavali za vrle patriote, za najveće patriote, za najveće zaštitnike državnih interesa. Vidite šta su oni htjeli. Htjeli su da uruše ovu zemlju, da uruše njene institucije, da prepuste mafiji i narkokartelima da upravljaju ovom zemljom. Nikada više to vrijeme nije lako, nije jednostavno. Imamo teško nasljeđe prošlosti, ima brojnih deficita i kadrovskih i drugih i filtracije, kao što ste vidjeli u brojnim procesima kriminala i korupcije, ali mi smo odlučni, vjerujte, hrabri, u timskom radu, nikad ne ističem jednog pojedinca, potpuno čisti, nezavisimo od bilo koga i ovaj posao ćemo dovesti do kraja. Te vaše poruke iz ovog odgovora je nešto što su demokrate, na čijem ste čelu ponavljali ovako dugi niz godina,
sada ste u poziciji da donosite odluke, da radite. Preuzeli ste sistem bezbjednosti, vi ste potpredsjednik vlade za bezbjednost, imate ministra unutrašnjih poslova Danila Šaranovića, ministra odbrane Dragana Krapovića. Šta ćete konkretno uraditi po tom pitanju? Šta je prioritet? Naravno, više je prioriteta jer ima veliki broj problema negdje koje smo zatekli. Imali ste u dobrom dijelu u prethodnim godinama i u decenijama kompromitaciju tog, uslovno rečeno, kako se slovi, bezbjednosnog sektora. Činjenica da je, naravno, i prije 2020. i nakon 2020. godine, gdje je neadresiran sad odgovornost ljudima koji su politički pokrivali te funkcije, teško je i nama sada, teško je i tada bilo nasljeđe, ali jesu se, evo, neke sam primjere pomenuo od prije 2020. godine i vidite i danas gdje se nalaze tadašnji direktori uprave policije, pomoćnici, direktori AMB-a i sve ostalo, ali i nakon 2020. godine imali ste slučaj da mi imamo danas kao bjegunce od pravde ljude koji se terete od strane SDT-a za najteža moguća krivična djela, šefove ovih narkokartela, Zvicera, ima i ljudi iz Škaljarskog klana, Milovića. Desio se slučaj tunela koji je jedna bezbjednosna mrlja na svemu onome što je lice Crne Gore. Desili su se i određeni slučajevi koji su vezani za cigarete i to da li su cigarete završavale tamo gdje treba da završe, one koje se spaljuju ili jedan značajan dio nije završavao. Tako da su i to neke hipoteke iz novijeg perioda. Detektovali smo i brojne druge deficite koje postoje. Najveći deficiti, najveći problemi su negdje vezani za sve ono što je Ministarstvo unutrašnjih poslova i uprava policije. Tu imamo i velike kadrovske deficite, mogu i nešto kasnije o njima. Ali imali smo godinama, tako da kažem, i komentare da imamo najveći broj policajaca po glavi stanovnika. S druge strane, konstantno iz bezbjednostnog sektora poruke da imamo deficit kadra. Gdje je tu istina? Zbog čega su oprečne tvrdnje? Ja ću vam reći konkretne podatke. Iako moj ovako resor je veoma širok, potpredsjednika vlade, ali negdje baratam podacima na svaku oblast za koju sam zadužen. Kažem, veliki su kadrovski deficiti u Ministarstvu unutrašnjih poslova i uprave policije. Mi imamo, vidjeli ste, to su čini se bili javno dostupni podaci, blizu 2000 službenika koji su naraspoređeni. Mi imamo negdje u prosjeku, čini mi se, oko 200 službenika koji svake godine idu u penziju, a čini mi se da su negdje očekivanja zbog tako specifične u ovim godinama starosne strukture da će do kraja sljedeće godine čak oko 700 službenika steći uslove za penziju. Sa druge strane, nemamo taj proizvod našeg uslovno obrazovnog sistema koji nam omogućava da to nadoknadimo, jer čak evo, postoji problem i sa, vidite, i to je dostupno bilo javnosti, sa 50-ak svršenih pitomaca koji su završili policijsku akademiju, koji već, čini mi se, nekih 14 mjeseci ne mogu da zasnuju svoj radni odnos zbog nekih formalnih, proceduralnih, više bih rekao, negdje propusta ili tih grešaka koje se i sada evo trudimo i pokušat ćemo u kratkom roku i promptno da ispravimo. Tako da imate i u tom dijelu disbalans, imate veliki broj neraspoređenih službenika, imate činjenicu da mi imamo jednu od, ajde da kažem, strukturalno najstarijih policijskih postavki vjerojatno i u regionu, a moguće i šire. Nama je 75% ljudi koji su upravi policije starosti između 40 i 67 godina. I to vam govori ovaj podatak koliko do kraja sljedeće godine ljudi planira da ide u penziju. Da ne govorim o ovoj kompromitaciji, o filtraciji koju potvrđuju mnogi pravosudni procesi, organizovanog kriminala i korupciji, samog nepovjerenja i same demotivacije. Jer nemojte zaboraviti, neko je morao da se demotiviše, koji je častan, pošten i profesionalan. Kada je vidio šta mu rade rukovodioci, šta mu rade direktori, šta mu rade neki pomoćnici, šta mu rade ljudi koji bi trebali čak i odlučniji zbog pozicije koju pokrivaju hijerarhije da se bave od njega i da daju doprinos u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. Tako da u tom kadrovskom dijelu zaista postoje negdje brojni deficiti i ja smatram da moramo brzo da radimo na reformama i u tom uslovno rečeno obrazovnom smislu da obezbijedimo veći obuhvat kandidata koji bi
mogle da postanu dio uprave policije, ali i da taj proces učinimo bržim i efikasnijim u dijelu smanjenja rokova koji su vezani za određene obuke, školovanja, usavršavanja, jer prosto je to potreba našeg sistema, jer bez ljudi, bez kvalitetnih ljudi, bez časnih i poštenih službenika i profesionalaca, definitivno ne možemo da dođemo do onih rezultata kojima težimo. Mi nemamo kadrovski plan za 2023. godinu. To je nešto što je nužno i što je neophodno da bi uopšte mogli da rešavamo ova pitanja. U normativnom dijelu također značajan deficit je tamo detektovan. Nemamo strategiju za borbu protiv korupcije. Nemamo strategiju za borbu protiv transnacionalnog kriminala. Nemamo strategiju bezbjednosti u saobraćaju. Nemamo čitav niz podzakonskih akata koji su između ostalog i naša obaveza negdje na evropskom putu. Imamo i u dijelu same operative ili opreme ili resursa, sredstava koji su potrebni deficit. Nisu nabavljena nova vozila za policijske službe. Godinama se ne nabavljaju stacionarni radari, a oni bi sami po sebi doveli do značajnog smanjenja, po svim analizama, izvještajima, značajnog smanjenja saobraćajnih nezgoda i prije svega smrtnih ishoda koji proističu iz određenih saobraćajnih nezgoda. Slabo se koriste i sve ono što su evropski fondovi i mogućnosti za projektnom saradnjom. Mali stepen, nizak stepen realizacije javnih nabavki. Tako da detektovali smo definitivno brojne probleme, brojne deficite, da ne govorim onom koji sam negdje prožeo kroz mnoge dosadašnje odgovore, a koji je urušavanje sistema vrijednosti. I to ćemo sigurno povratiti i to vraćamo. Vidite svakog dana neku informaciju koja vam govori o tome da se sprovode kadrovske promjene. Mijenjaju se, došle, vidite ste, do promjena i u dijelu rukovođenja regionalnim centrom Jug, vezano za upravu policije. Vidite, dolazi do promjena i u dijelu komandira načelnika. A šta će se desiti određenim... sa čelom uprave policije? I tu se onako po medijima spekulisalo ko bi mogao doći na čelo uprave policije. Moramo pomenuti i presudu za gospodina Brđanina da je nezakonito smijenjen i da bi trebalo biti vraćen na posao. Kako to komentarišete? Imate li neku informaciju? Ne, sad ću vam odgovoriti naravno na to pitanje. Samo završim ovu rečenicu. Vidjeli ste pored ovih kadrovskih promjena i svakodnevne akcije u prethodnim danima koji su rezultirale zapljenom kokaina, čim 17 kg dolje na granici u Herceg-Novom, velikom akcijom policije koja je sprovedena u Nikšiću u suzbijanju uličnih narkodilera. Vidjeli ste procesuiranje nadležnih državnih organa koje je vezano i za inspektore koji su u sistemu državne uprave, a koji se sumnjiče za korupciju. Vidjeli ste i akciju koja je vezana u saradnji nadležnih državnih organa i za procesuiranje bivšeg direktora uprave policije. Vidjeli ste i juče, vidjeli ste i danas. Vidjet ćete naravno i u narednim danima. Prosto, iako su ovi deficiti, iako su ograničenja, iako su problemi, ja sam ponosan, siguran sam i vidim da postoji i značajan broj onih ljudi zaista koje su čekali ovo vrijeme da vide da negdje profesionalizam i poštenje dolaze do izražaja i da svi ljudi u sistemu, od onih koji su na vrhu do onih koji su činioci, ali veoma vrijedni u svakom dijelu sistema, žele isto. Žele da se negdje pravo i pravda u punom kapacitetu te riječi ostvare. Što se tiče ovog drugog dijela vašeg pitanja, vidjet ćemo da, čini mi se da je taj negdje proces pred nadležnim državnim organima, odnosno u konkretnom slučaju, mislim, pred Upravnim sudom u toku. Vidjet ćemo šta će biti njegovo ishodište. Nakon što dobijemo presudu, pravni timovi, upravi, policije, Ministarstvo unutrašnjih poslova i u vladi će, naravno, analizirati to pitanje i odnijećemo se nakon toga prema njemu. Generalno, sa jedne strane, smatram i mi smo negdje i ljudi i političari koji se negdje uvijek rukovode principom poštovanja svega onoga što su presude nadležnih državnih organa i uvažavanja našeg pravnog sistema, ali sa druge strane, naravno, i potrebe da kogod bio direktor uprave policije treba da bude neko ko ima povjerenje i ministra unutrašnjih poslova i vlade i javnosti i ko ima potpunu u sebi negdje i odlučnost i beskompromisnost i hrabrost i profesionalizam, znači sve ove pretpostavke. Ima li gospodin Brđanin vaše povjerenje? Da može da se, neću ni jedno ime pojedinačno, jer kada bi sad ja i krenuli da licitiramo, to bi vjerojatno bilo doživljeno kao neodgovorno
od nekog ko se nalazi na mjestu na kom se ja nalazim, tako da ni jedno ime neću pojedinačno analizirati, ali hoću vam reći da sa jedne strane ponavljam, naravno uvijek je potreba da se ponašamo u skladu s pravnim sistemom, da poštujemo presudu, a sa druge strane da imamo na čelu uprave policije nekog ko ima povjerenje ministra unutrašnjih poslova i vlade i javnosti i koji u potpunosti ispunjava sve druge pretpostavke i u dijelu naravno beskompromisnosti i odlučnosti, nemanja bilo kakve vrste obaveza profesionalizma, da bi mogli u timskom radu da sprovedemo sve ono što stoji na putu. A znajte, uvijek postoje načini, uvijek postoje mehanizmi da se sve sprovede i učini, što bi naš narod rekao, sa načinom. Početkom sedmice na Cetinju je aktivirana eksplozivna naprava. Pretpostavlja se da je u pitanju nastavak obračuna klanova. Imate li vi više informacija o tome? Pa da, naravno, svjedočili smo toj informaciji koju su svjedočili crnogorski građani. Ja mogu da dijelim, naravno, jedan dio informacija sa građanima, jer razumite da po prirodi stvari i kao potpredsjednik vlade i koordinator BOK-a, odnosno Biro za operativnu koordinaciju, imam pristup i mnogim tajnim podacima u zemlji. Znate kako? Ako imamo činjenicu koja je poznata ne samo u evropskim, već i u svjetskim okvirima, dobro poznata, nažalost, crnogorskim građanima, da su sa teritorije Crne Gore se izrodila dva trenutno najveća ili među najvećim narkoklanovima, ne samo u evropskim, nego i u svjetskim okvirima koji imaju očito i dobru saradnju sa svojim partnerima u mnogim zemljama negdje svijeta, posebno ili latinoameričkim državama, koji imaju ogromnu financijsku moć, koji imaju veliki broj pripadnika u tim njihovim grupama, podgrupama, u različitim opštinama na teritoriji Crne Gore i koji su usput rečeno međusobno suprotstavljeni. Znajmo da je kontinuirano izazovna bezbjednostna situacija u Crnoj Gori, ne samo ako gledate iz ugledne male Crne Gore. Ona je izazovna i za mnogo veće zemlje i za mnogo spremnije zemlje od onoga što su kapaciteti Crne Gore. To vidite po brojnim primjerima, događajima, dešavanjima, mnogo, mnogo većim zemljama nego što je Crna Gora, ali sa resursima sa kojima raspolažemo, moj apel je i na svakom sastanku i u svakom razgovoru i svim mogućim kanalima, svim našim rukovodiocima i pripadnicima da se ulože maksimalni mogući napori na bazi svih informacija koje imamo. Jer znajte, mnogo je toga, nažalost, uvijek je pažnja i pozornost javnosti kad ne daj Bože dođe do nečega što je eskalacija. Mnogo često i kontinuirano se ulažu ogromni napori da se i to vrlo često uspješno nešto zaustavi, nešto preduprijedi, nešto neutrališe, upravo da bi u maksimalnoj mogućoj mjeri čuvali ono što je bezbjednost građana Crne Gore. Imamo li mi kapacitete za to? Pa ja sam govorio sada kakve imamo kadrovske deficite, samo vezano što su naše, na primjer, policijske strukture, negdje da ne ide dalje, tako da imamo brojne deficite, ali imamo i značajan broj ljudi koji zaista rade i pošteno i profesionalno, idu onako srcem na pravi način, štite interese države Crne Gore. Nije lako, nije jednostavno, uz ovolike deficite, uz ovolike probleme, uz ovoliko naslijeđenih bezbjednosnih mrlja, kako sam negdje to rekao, za određene slučajeve, u kratkom roku sve to unaprijediti, ispraviti, reformisati. Ali ono što je u mogućnosti svih nas i posebno, naravno, onih ljudi koji su uvijek negdje na udaru, koji su uvijek u praktičnom smislu tamo gdje je potrebno biti, ulažu se maksimalni mogući napore. Ne zaboravimo da su izazovi veliki, jer se radi o dva izuzetno snažna, dobro organizovana, finansijski izuzetno moćna narkokartela koji su nadišli ne evropske nego svjetske okvire i koji prave izazove i probleme mnogo većim sistemima bezbjednostnim nego što je to Crna Gora. Ali vidite da postižu se značajni rezultati, naravno, mnogo toga se sprečava, procesuira, negdje eliminiše, neutrališe, tako da sigurni budite što se tiče ljudi koji su u bezbednosnom sistemu, ljudi koji su politički u tom dijelu na rukovodnim pozicijama i ljudi u specijalnom timu i specijalnom tužilaštvu i drugim nadležnim državnim organima, da se daje negdje i ulaže maksimalan napor, ali znajmo da u ovim okolnostima sa svim ovim podacima i činjenicama o kojima sam govorio, mi smo po prirodi stvari kontinuirano
u izazovnoj, u jednom stanju izazovne bezbednosne situacije. Tu bi značajnu ulogu mogla i da odigra Agencija za nacionalnu bezbjednost. Jedna od prvih odluka ove vlade bila je smjena generalnog inspektora agencije, gospodina Kurtija. Da li ste u okviru parlamentarne većine pokretali i to pitanje Agencije za nacionalnu bezbjednost? Kako ocjenjujete tamo situaciju? Pa znate, sada kad krenete od institucije do institucije, vjerovatno bi zaključili da teško da možete naći instituciju u Crnoj Gori koje ne treba reforma. Nakon ovakvog nasljeđa koje imamo negdje iz prošlosti, osjetimo se samo tog slučaja tunel koji je negdje, kao što rekao, bezbednosna mrlja na licu Crne Gore i u zemlji negdje i u inostranstvu, jer ne zaboravimo. Ima tu različitih vjerovatno stepena odgovornosti. Svakako agencija po zakonu ima obavezu da vrši kontraobavještajnu zaštitu državnih institucija. Policija također ima svoju ulogu, imala je svoje pripadnike u blizini svega onoga što su bila dešavanja. Sa treće strane, od suda su mnogi očekivali da, kada su vidjeli šta se dešava, da je postojao mnogo veći stepen zaštite svega onoga što je depoa, što je vrlo lako bilo moguće obezbijediti. Ali ima jedno logično pitanje. A šta da je neko završio kopanje tunela na pola? Ili da je samo potkopao onaj dio ispod puta i da nije uopšte došao do suda? Ko bi u tom slučaju bio odgovoran? Zato se govori o odgovornosti svih ovih institucija, jer sama logika usmjerava na tako nešto. Da ne govorimo o onim slučajima zbog kojih je tadašnji direktor Agencije za nacionalnu bezbjednost na optuženičkoj klupi, praćenje i prisluškivanje političkih protivnika i neistomišljenika. I ja sam jedan od onih koji su godinama oni nezakonito pratili, zbog čega se sada vode pravosudni postupci pred nadležnim državnim organima. Tako da u svakom smislu smatram da je potrebna reforma. Smatram da reforma treba da ide također, suštinski rečeno, u smislu tog na neki način pročišćavanja ili ti vetinge koji često pominjemo, ali negdje oslanjujući se na tu individualnu odgovornost. Ne možemo da generalizujemo ni jednu instituciju, jer ima mnogo onih ljudi koji su pošteno i profesionalno radili svoj posao. Ali da vidimo i konačno utvrdimo ko su oni ljudi koji su zloupotrebljavali značku, ko su oni ljudi koji nisu radili po pravilima službe, ko su oni ljudi koji su ogriješili o zakonu, i da ne dozvolimo da nikada više ti ljudi budu u poziciji da obavljaju važne državne poslove, sa druge strane se potrudimo da podnesu odgovornost za ono što su uradili. Naravno, vjerojatno je potrebna i zakonodavna inicijativa u tom dijelu reforme zakonodavne kada su u pitanju nadležnosti Agencije za nacionalnu bezbjednost, ali to se mora raditi vrlo oprezno i vrlo odgovorno i u saradnji sa našim međunarodnim partnerima. I sa treće strane, potrebno je da imamo još jaču, još čvršću saradnju sa našim zapadnim, naravno, međunarodnim partnerima i njihovim službama, jer prosto to partnerstvo koje je sada usled geopolitičkih dešavanja negdje i dodatno usmjereni smo negdje jedni na druge, vrlo često zna da bude od velike pomoći. A da bi imali partnerstvo, da bi imali punu informaciju, morate da imate puno povjerenje partnera. Ja mislim, zbog svega onoga što smo radili, zbog reformi koje sprovodimo i koje ćemo sprovesti, će se samo to povjerenje povećavati, jer samim tim i opseg informacija koje ćemo imati, što je veoma bitno i veoma važno. Tako da, naravno, reforme su potrebne mnogim institucijama i reforme su potrebne u tom dijelu i vjerujem da će se i desiti u narednom periodu. S obzirom na to da ste potpredsjednik vlade ne samo za bezbjednost, već i unutrašnju i spoljnu politiku, možemo se dotaći jedne također aktualne teme, to je popis. Dakle, prva odluka vlade bila je odgađanje popisa za mjesec kako bi se ispunili zahtjevi dijela opozicije, nacionalnih savjeta, nevladinih organizacija. Nakon toga potpisan je prije neki dan i sporazum. Međutim, iz opozicije se i dalje mogu čuti poruke da ukoliko ne budu ispunjeni svi njihovi zahtjevi, uprkos potpisivanju toga sporazuma, oni će nastaviti sa kampanjom bojkota. 7 dana ostalo je do 30. novembra. Da li će popis, odnosno sprovođenje popisa tada početi? Ja mislim da sve ide u tom pravcu i da ćemo mi imati popis koji će početi onda i kada je planirano, onda kada je i utvrđeno odlukom vlade, jer ne zaboravimo, prva odluka vlade, upravo da bi se dala šansa da definišemo kontrolne mehanizme i da prihvatimo, kako su oni javno saopštili,
sve zahtjeve opozicije u dilu kontrole bila je da odložimo popis za 30 dana. To je bila prva odluka vlade, da bi otvorili proces. Nakon toga smo veoma odgovorno i inkluzivno pristupili negdje punom razrješenju situacije vezano za održavanje popisa u Crnoj Gori i došli do toga da i u odnosu na ono što smo prihvatili, u odnosu na ono što je zapisano u sporazumu koji su potpisali opozicione kolege i predstavnici Vijeća nacionalnih zajednica i u onome što će se desiti za nekoliko dana u Skupštini Crne Gore u dilu zakonskih izmjena, imamo kao zaključak činjenicu da su obezbijeđeni najveći kontrolni mehanizmi u istoriji Crne Gore kada je u pitanju sprovođenje popisa. Neki od zahtjeva koji su dogovoreni, potpisani, su već i u suštinskom smislu realizovani. Predstavnici opozicije su počeli da rade i postali su dio opštinskih popisnih komisija po dva predstavnika kao što znate opozicije i jedan predstavnik Vijeća nacionalnih zajednica tamo gdje su Vijeća nacionalnih zajednica imali interesovanje i potrebu iz objektivnih razloga da budu dio opštinskih komisija. Tako da već imamo negdje ispunjen taj uslov. A ne zaboravimo, opštinske izborne komisije po zakonu nisu politička tijela. Da, predsjednik opštine je po funkciji predsjednik komisije. Ali drugi članovi komisije, kao što znate, su profesionalci iz opštinskih sekretarijata i struktura, dva državna koordinata Monstata, predstavnik uprave, predstavnik zavoda, ali nismo vidjeli bilo kakav problem. Ako se želi kontrola, kako ne, izvolite. I drago mi je da razgovarao sam danas negdje sa predsjednik opštine Herceg Novi i Kolašin, tako da sam se negdje uvjerio na tim primjerima da je to realizovano i da je opozicija uputila dopise i da su ti predstavnici već postali dio opštinskih popisnih komisija. Također, ispunjen je zahtjev da poništimo dosadašnje negdje proizvode onoga što su bili konkursi za popisivače. Raspisan je novi konkurs i sada će inovirane opštinske komisije nakon završetka konkursa imati mogućnost za 2-3 dana da biraju, znači zajedno s predstavnicima opozicije i Vijeća nacionalnih zajednica, da biraju popisivače koji će sprovesti popis u decembru mjesecu. Također, sporazumom smo definisali da opozicija će imati apsolutno prostor da u okviru komisija koje će se obrazovati nakon završetka popisa, prati u terenskom također smislu unos podataka u samu bazu sa onih što su popisnice koje će se nalaziti u Monstatu. Zakonskim izmjenama, koji će se, vjerujem, usvojiti u ponedjeljak na Skupštini Crne Gore, će se ispuniti i preostali uslovi. Jedan je vezan za ono što je bio dominantni uslov Vijeća nacionalnih zajednica, da se omogući da popis ne traje samo do 15. decembra, već da postoji mogućnost da traje do kraja decembra. Kako ne? Prihvatili smo, ugradili smo u predlogu zakona koji će sigurno sam biti usvojen, da bi omogućili da i naši građani koji trenutno nisu u Crnoj Gori, a velika je vjerojatnoća da će krajem decembra zbog praznika biti u Crnoj Gori, imaju mogućnost da se lično popišu. I također izmjenama zakona koji će se usvojiti, vjerujem, ponedjeljak, kao što rekoh u Skupštini, definisat ćemo zakonsku obavezu i mogućnost da se izradi specijalizovani softver koji će omogućiti i obezbijediti nakon završetka popisa unošenja terenskog rezultata popisa sa popisnica u baze, da možemo naravno svi da izvršimo kontrolu uz više stepena zaštite, jer potrebno je da ne bi došlo do zloupotrebe podataka i matičnog, da imate potrebu po nekom mom viđenju da unesete i matični broj, broj lične karte, jedinstveni broj sa popisnice i da uporedite, da vide i kolege iz opozicije, da svi vide, da vide građani, da li podaci u tim bazama odgovaraju podacima sa kopije popisnice koja je ostala u vašem domaćinstvu. E vidite šta smo sve obezbijedili, šta smo sve prihvatili i kakvi će postojati kontrolni mehanizmi. Ja dobro pamtim 2011. godinu, bio sam uključen tada u taj proces. Ovo su daleko, daleko veći kontrolni mehanizmi nego što su tada bili. Jer mi nam potrebu bilo šta da krijemo. Nam odgovara ovako inkluzivan i transparentan proces. I ja pozivam građane Crne Gore da nas pomognu, ali i političke partije da poštuju sporazum koji je potpisan, u kojem su se partije obavezale da neće učestvovati i da će dati doprinos da to zaista istinski bude ono što treba da bude statistički proces, da se svaku u Crnoj Gori u decembru mjesecu slobodno izjasni. Ja im poručujem
uvaženim građanima. Zbog toga niti će biti nagrađeni, niti će biti kažnjeni ili diskriminisani. Dajte da taj posao završimo uspješno. Ti podaci nam trebaju zbog državnih politika, zbog strategija, a ne zbog onoga u što je neko htio da pretvori taj proces. Nek se svako izjasni u tom smislu, vjerskom, nacionalnom, kako god osjeća. Ovo je potpuno slobodna zemlja i ja vjerujem da u ovom pravcu, uz jednu punu inkluzivnost, transparentnost i kontrolu, ćemo imati riješeno konačno i to pitanje nakon, čini mi se, ako se ne varam, skoro 13 godina. A evo vidjet ćemo u narednih 7 dana i definitivno prije 3 sedmice izabrano je novo rukovodstvo parlamenta, izabrana je nova vlada na čelu sa Milojkom Spajićem. Znamo da je u prethodnom periodu među partijama koje danas čine parlamentarnu većinu bilo i dosta međusobnih optužbi, teških riječi. Kako sada funkcioniše ta parlamentarna većina? Kako funkcionišete međusobno? S obzirom na to da je onako u vladi heterogenost, odnosno i u parlamentarnoj većini. Ja zaista mogu podijeliti s vama veoma pozitivne impresije u ovih 20-ak i nešto dana. Zbog toga sam i optimista. Zbog toga sam i podijelio sa vama optimizam u ovoj emisiji. Odlična atmosfera među članovima vlade na sjednicama. Vlada jedna i kolegijalnost. Bez obzira ko dolazi, to niko i ne gleda, vjerujte, iz koje političke strukture gledamo kako da rešavamo ove državne probleme. Jer Crna Gora je zatvorila sva ona teška, složena, osjetljiva, ideološko-identitetska pitanja. Ona su iza nas, pred ovom vladom, pred ovom državom, stoje ona pitanja od kojih život znači, od kojih budućnost ove zemlje znači. A to je vladavina prava, borba protiv kriminala i korupcije i dalje ekonomsko-socijalno osnaženje građana, a samim tim generalno i zajedno ubrzanje naših evropskih integracija i korišćenje tog praznog, velikog prostora, istorijske i generacijske šanse da upravo budemo ona generacija koja je omogućila da Crna Gora bude prva naredna članica Evropske unije. Fokus je na tome. Za sada se svi ponašaju veoma kooperativno i veoma konstruktivno i u samoj vladi i u samoj parlamentarnoj većini. A osnov svega je sporazum koji smo potpisali, jer on je bio, kao što znate, veoma detaljan, ali ne slučajno. Da sve bude jasno i da sve bude poznato. Ako da je poruka jasna, saopštili smo je više puta, ko čuva sporazum, čuva i vlast i čuva sve ono što smo dogovorili u tom sporazumu. Za sada sve ide u tom pravcu. Crna Gora je, kao što vidite, snažno i u spoljnopolitičkoj ravni na evropskom, euroatlantskom, prozapadnom putu, na unutrašnjem planu sprovode se brojne reforme, sve zajedno u sebi treba da donese još mnogo dobrih i lijepih vijesti građanima Crne Gore. Tako da, na bazi ovih nepunih mjesec dana, svega čemu sam svjedočio, krupnih problema naslijeđenih koje smo riješili, onih za koje imamo plan kako ih riješiti, ja zaista mislim da imam na čemu da temeljim optimizam. Bilo je kritika baš kada je posrijedi evropski put Crne Gore zbog toga što je da bi se izglasala vlada bila potrebna podrška koalicije za budućnost Crne Gore. Možete li reći crnogorskoj javnosti kakav je vaš utisak sada ste u vladi, potpredsjednik, da li Crna Gora ima podršku Evropske unije? Ja u ovome čemu svjedočim ovih 20-ak dana mislim da apsolutno imamo jedan pozitivan odnos i veliku podršku naših partnera i spremnost da nam pomognu. Sve je počelo sa susretom, sjećate se čak sad, dva ili vremena, nakon što je izabrana vlada koju smo imali, ja, premijer, ministar vanjskih poslova i ministarka evropskih integracija i ministar energetike sa predsjednicom Evropske komisije, gospođom von der Leyen, nastavljeno brojnim sastancima. I danas sam ugostio ministarku vanjskih poslova Belgije, zemlje koja preuzima predsjedavanje upravo sada u 2024. godini Savjetom Evrope. Belgija nam je nekako, kada već pominjemo, talična bila, jer smo 2010. kad su predsjedavali, dobili status kandidata. Sada kada treba da upravo napravimo najveći impuls i da deblokiramo proces, oni će preuzeti predsjedavanje. Bila je uvažena kolegnica ministarka spoljnih poslova Rumunije prije neki dan u Crnoj Gori. Vidite snažne i dobre poruke koje smo čuli iz Brisela juče i danas i nakon imenovanja u Ustavnom sudu. Tako, zaista jedna rijetko viđena spremnost. Ja nisam u tom kapacitetu i toj mjeri
primijetio. Znate da sam dugo u politici i da sam vrlo često u različitim ulogama i vlasti i opozicije razgovarao sa našim evropskim partnerima. Ali valjda su se svi zasitili onog VD stanja, onog iscrpljivanja političke nestabilnosti koja je bila u Crnoj Gori. Vide da sada definitivno i s ovim konkretnim potezima ulazimo i u političku i u društvenu institucionalnu stabilizaciju. Vide svi veliku šansu za Crnu Goru. Naravno, potrebno je brzo, promptno, efikasno djelovati jer dolaze evropski izbori. Imamo velike i ekonomske mogućnosti zbog novog plana koji je negdje definisan na nivou Brisela, gdje sad imate mogućnost, kad napravite napredak, na primjer u vladavini prava, odmah dobijate mogućnost da osjetite ekonomske benefite. Tako da se nama čak nudi i traži svakodnevno projekti, čak nudi nas ekspertska pomoć i razgovaramo često i na vladi sa ministarstvima, negdje apelujemo da se što prije kandiduju projekti da bi dobili ekspertsku pomoć čak u oblikovanju, konačnom usavršavanju i pisanju samih projekata. Vjerujte da je to toliko jedna pozitivan odnos, pozitivna atmosfera između onoga što je vlada i mi koji smo u rukovodstvu vlade i članovi vlade u saradnji sa našim europskim partnerima, da ja to nigdje ranije u tom kapacitetu i obimu nisam detektovao, jer prosto svi žele da Crna Gora bude prva naredna članica Europske unije. Prvo zato što Crna Gora ima za to snažne pretpostavke i ubjedljivo je po raznim parametrima najnaprednija zemlja. I to je dobro, naravno, za nas i za crnogorske građane. To je dobro i za naše susjede. Iako se mi zalažemo za princip regate, naravno da se svako napreduje saglasno onome koliko je postigao rezultata. Ne zato što smo mi najnapredniji, već zato što je to najpravednije. I treće, to je dobro i za Europsku uniju. Jer u ovom posebno izazovnom geopolitičkom trenutku, mislim da Crna Gora najlakše i na primjeru Crna Gora je koja je najspremnija, a tek će biti spremna i završit će svoj dio obaveza, siguran sam, sa novom vladom i novom vlašću, da i Europska unija pokaže u praksi da posle dugo godina proces proširenja živi i da gorivo i da motivaciju i djeluje motivirajuće i na druge zemlje kandidate. Tako da iz različitih uglova gdje god sagledavate i vidite zaista i zaključujete da je veoma pozitivan odnos naših europskih i euroatlantskih partnera. Ostalo nam je još svega par minuta do kraja emisije, pa da se dotaknemo i situacije u vašoj partiji. Vama je kongres trebalo da bude održan u maju, međutim, zbog izbora, kako se inače radi, je odgođen. Za kad? Kada će biti održan kongres partije? Naš kongres će biti održan krajem decembra mjeseca, kako smo naravno i najavili prije nekoliko mjeseci, jer kongres je bio 2019. godine, sada je 2023. godina. Nismo mogli organizovati kongres iz objektivnih razloga u trenucima kampanje za predsjedničke i parlamentarne izbore. Čim je završen taj proces, a taj proces je definitivno završen izborom nove vlade i konstituisanjem skupštinske većine, kada govorimo o parlamentarnim izborima, mi smo donijeli neophodne odluke na nadležnim partijskim organima i započeli unutarpartijski postupak kako bi stvorili sve neophodne formalne i operativne pretpostavke da kongres održimo do kraja decembra 2023. godine. Hoćete li se vi kandidovati ponovo za predsjednika partije? Pa da vam negdje odgovorim, jer malo je neprirodno odgovarati konkretno na to pitanje ako još nije završen do kraja negdje unutarpartijski postupak, jer je negdje korektno sačekati da naše članstvo, naše opštinske organizacije završe postupak i negdje utvrde kandidata za predsjednika partije, ali mogu u hipotetičkoj ravni govoriti. Svakako da se takva vrsta odluke, da li ćete ostati i dalje na nekoj poziciji na kojoj se nalazite, donosi na bazi dvije pretpostavke. Prva je rezultati koje ste sa timom ostvarili u prethodnom periodu, a druga je ciljevi koje namjeravate ostvariti. Ako govorimo o rezultatima, definitivno zajedno sa svojim kolegama i vjerujem svim ljudima u demokratskoj Crnoj Gori, veoma ponosan na ono što smo učinili za ovih skoro 9 godina našeg postojanja. Sjećam se početaka, sjećam se kako smo krenuli i kakva su očekivanja bile i koliko je bilo oni koji su vjerovali da ćemo ostvariti ciljeve koje smo postavili. Ne mogu da zaboravim, naravno, i mnogo neprespavanih noći, pređenih kilometara i hiljade i desetine hiljada obiđenih domaćinstava i brojne izborne kampanje, izborne utakmice na lokalnom, na državnom nivou. Bilo je i mnogo protesta i hapšenja, vidite, i praćenja i prisluškivanja i fabrikovanja afera koje su naravno bile dio obračuna sa nama kao političkim konkurentima, izmišljanja, golgote koju smo prošli zajedno sa našim porodicama, ali žrtva se isplatila.
ispisali smo mnoge značajne istorijske stranice, ostvarili smo najveći broj ciljeva koje smo postavili pred sobom. Ja sam ponosan na te rezultate. S jedne strane, dali smo veliki doprinos da dođe do 30. avgusta. To je veliki dan u crnogorskoj istoriji, jer prosto se otvorio prostor za ono što vidimo danas, jednu veliku društveno-političku slobodu, ekonomski napredak, napredak u oblasti vladavine prava. Ostvarili smo i mnoge pobjede na lokalnom nivou. Sjećam se one prve, još 2016. godine, kada smo pobjedili organizovanu kriminalnu grupu u Budvi po sopstvenom priznanju. Nakon toga su došle pobjede u Kotoru, Herceg Novom Beranama. Danas ima Demokratska Crna Gora je ključni ili najznačajan dio vlasti od 80% crnogorskih gradova, ali nije sve ni naravno ni u pobjedama, ni u mandatima, ni u procentima. Jedan dio toga i značajan dio toga i onim ciljevima koje ste postavili u programskoj ravni pred sobom, i tu imamo zavidne rezultate. Ne zaboravite da je moja malenko zajedno sa kolegama autor onih zakona kojima su i vraćeni dječji dodaci za svu djecu i uvedeni besplatni udžbenici za sve osnovce i vraćene naknade majkama i uvećane 9 puta naknade za novorođenu djecu i povećane penzije, staračke naknade, mnogo čega drugog u ekonomsko-socijalnoj ravni. Ne zaboravimo ni to da smo dali doprinos, ja tada sa pozicije predsjednika Skupštine, zajedno sa kolegama, da se dese velike reforme u tužilaštvu. Sjećate se, ja sam penzionisao svojom odlukom stari tužilački savjet i otvorio prostor da kasnije dođemo do i kadrovskih i drugih reforma, a onda i velikih rezultata u tužilaštvu, da smo procesuirali mnoge slučajeve, hrabro se suprotstavili direktno organizovanom kriminalu i korupciji, tada kad je najteže bilo i kad je vrlo teško bilo biti opozicije u Crnoj Gori i udariti na najmračnije likove iz tog spektra. Također ne zaboravimo da smo i negdje u ovoj oblasti jačanja građanske Crne Gore dali doprinos, jer u svojoj partiji za ovih 9 godina, potpuno čuvajući, vidi ste, homogenost, jedinstvo, jačali smo građanski karakter. Imamo ljude i u rukovodstvu, svim strukturama, svih vjera i nacija. Jedna smo od rijetkih partija koja je na lokalnom nivou uspjela da izgradi mostove saradnje i koalicijone odnose sa albanskim nacionalnim partijama, srpskim nacionalnim partijama, crnogorskim nacionalnim partijama, dobra dobar partnerski odnos sa bošnjačkom partijom, znači da gradimo te mostove saradnje. Sjetite se, jedni smo od rijetkih, možda jedina partija koja je u Skupštini Crne Gore glasala za razne rezolucije kojima su se osuđivali genocidi i zločini nevezano koji je bio stradalni narod u konkretnom slučaju, a i sa time zaključujem, a na ono na što sam posebno ponosan je i moje sopstveno autorstvo zajedno sa kolegama, izmjena zakona o državnim praznicima kojima smo uveli da se dan rođenja Petra II. Petrovića Njegoša slavi kao državni praznik i slavi neradnim danima. Na bazi svega ovoga definitivno da sam ponosan na rezultate koje smo ostvarili, ali imamo i velike ciljeve. Imamo taj veliki cilj koji je cilj iz prizme predsjednika jedne partije i zamjenika premijera u jednoj vladi, člana jedne zajednice, a to je da ova generacija uvede Crnu Goru u Evropsku uniju. Na bazi svega ovoga, ako negdje to bude želja članstva Demokratske Crne Gore naše baze i ako to budu, ako budem predložen od strane naših opštinskih organizacija, prihvatit ću da i u narednom periodu vodim Demokratsku Crnu Goru. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i na gostovanju na javnom servisu. Hvala vam, bilo mi je zadovoljstvo. Uvaženi gledalci, gledali ste Argumente. Ostanite uz prvi program. Prijatno večer.